Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo četvorougao. Prvi zadatak je izračunati sve unutrašnje i spoljašnje uglove četvorougla, ako je beta 1 60 stepeni, delta 90 i alfa 58 stepeni. Dakle, imamo betu 1, što znači ukoliko je beta 1 60 stepeni, s obzirom da znamo da je zbir unutrašnjeg i spoljašnjeg ugla 180 stepeni, beta će biti 180 stepeni minus 60 stepeni. Odnosno, beta će nam biti 120 stepeni. Dakle, uvek imamo da je zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla alfa plus alfa 1 jednako 180 stepeni i to je pravilo koje važi. Također, za četvorougao važi da je zbir svih unutrašnjih uglova 360, a zbir svih spoljašnjih uglova također 360 stepeni. S obzirom da imamo deltu, imamo betu, imamo alfu, dakle jedino nam fali gama, a nju ćemo dobiti kad od ukupnog zbira unutrašnjih uglova, što je 360, oduzmemo dakle alfa plus beta plus delta. Odnosno gama će biti jednako 360 stepeni minus, alfa nam je 58, za betu smo dobili 120, plus delta nam je 90 stepeni. Pa će gama biti jednako 360 minus, ovdje imamo 120 plus 90 je 210 i 210 plus 58 je 268 stepeni. Pa će gama biti jednaka, 0 minus 8 je 10 minus 8, 2, 5 minus 6, odnosno 15 minus 6 je 9 i dobili smo da je to 92 stepeni. Imamo sve unutrašnje uglove s obzirom da su nam delta i alfa dati u zadatku. Dakle, betu smo pronašli, gamu smo pronašli. Ostaje nam još alfa 1. S obzirom da imamo alfu, dakle, lako ćemo 180 minus 58. Pa će alfa 1 biti jednaka. Ovo bi trebalo da je 122 stepena. Tražimo betu 1 imamo, tražimo gamu 1 i deltu 1. Gama 1 180 minus gama, odnosno minus 92 stepena, pa će gama 1 biti jednako, ovo je 8, 88 stepeni. I ostaje mi samo delta 1. Dakle, od 180 oduzmemo deltu, odnosno oduzmemo 90 stepeni, pa će delta 1 biti 90 stepeni. I evo imamo i sve spoljašnje uglove. Dakle, šta treba da znamo za četvorougao? Da je zbir svih unutrašnjih i zbir svih spoljašnjih uglova isti, odnosno 360 stepeni. I naravno ono pravilo koje smo učili i kod trougla, zbir spoljašnjeg i unutrašnjeg ugla je uvek 180 stepeni. Idemo na drugi primer. Izračunati uglove četvorougla ako je alfa 2 puta veći od bete, gama 5 puta veći od bete, a delta je jednak beti. Dakle, alfa je jednako 2 puta beta, gama je jednako 5 puta beta, a delta je u stvari isto što i beta. S obzirom da imamo sve uglove izražene preko bete, mi ćemo pisati da je alfa plus beta plus gama plus delta jednako 360 stepeni. I sad ćemo sve raditi preko bete. Dakle, alfa nam je 2 beta, pa plus ova jedna naša beta, plus gama je 5 beta i delta nam je isto što i beta, dakle plus beta. Dakle, samo smo drugačije izrazili. Ovo je alfa, ovo je beta, ovo je gama, ovo je delta. I sad gledamo koliko ukupno imamo bete. 2 plus 1 je 3, plus 5 je 8 i još 1 9. Dakle, 9 puta beta je jednako 360 stepeni. Što znači da će beta biti jednaka 360 podeljeno sa 9. Beta će biti jednaka 40 stepeni.
pa će alfa biti jednaka 2 puta 40, odnosno 80 stepeni, gama će biti jednako 5 puta 40, odnosno 200 stepeni i delta je isto što i beta, odnosno delta će isto biti 40 stepeni i ovim smo rešili ovaj zadatak. Treći zadatak, odrediti sve unutrašnje uglove paralelograma ako je. Za paralelogram postoje još neka pravila osim ona da je zbir svih unutrašnjih i spoljašnjih uglova 360 stepeni. Kod paralelograma nacrtat ćemo skicu. Dakle, ovo je stranica A, stranica B. Dakle, imamo paralelne naspremne stranice koje su jednakih dužina i imamo uglove alfa, beta, gama i delta. Kod paralelograma, s obzirom da imamo paralelne stranice, važi da je alfa jednako sa gamom, a da je beta isto što i delta. Dakle, naspremni uglovi su jednaki. Osim toga, zbog ovih paralelnih stranica važi i da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. I ne samo alfa plus beta, s obzirom da imamo jednake uglove, dakle svi susedni uglovi daju zbir od 180 stepeni. Alfa i beta, beta i gama, gama i delta ili ti alfa i delta, dakle kad ih saberemo mi dobijemo 180 stepeni. U primjeru pod A nam je dato da je beta 121 stepen i 15 minuta. Dakle, i delta će biti isto toliko s obzirom da imamo naspravne uglove jednake. Sad da pronađemo alfu. S obzirom da smo rekli da je zbir suseda 180 stepeni, mi imamo da je alfa plus beta jednako 180, što znači da ćemo imati da je alfa plus 121 stepen i 15 minuta jednako, umjesto 180, pošto moram da oduzimam kasnije, morat ću da zapišem ovo kao 179 stepeni i 60 minuta. Dakle, jedan stepen smo smanjili i pretvorili ga u minute. I onda će alfa biti jednako 179 stepeni, 60 minuta, minus 121 stepen i 15 minuta. Pa će alfa biti jednaka, 60 minus 15 je 45, 9 minus 1 8, 7 minus 2 5, pa je ovo 58 stepeni, 45 minuta. Što se tiče spoljašnjih uglova, dakle, alfa 1 će biti ista kao i beta. Beta 1 će biti isto što i alfa, dakle, imaju iste veličine s obzirom da imamo paralelne stranice. Primjer pod B, dato nam je da je zbir dva ugla 128 stepeni. Mi smo rekli da kod paralelograma naspravni uglovi su jednaki. Dakle, alfa, beta, gama, delta. Pošto je zbir 128 stepeni, kad mi to podelimo sa 2, mi dobijemo negde oko 60, tako da su u pitanju oštri uglovi. Dakle, uzet ćemo da je alfa plus gama jednako 128 stepeni. Pošto je alfa isto što i gama, dakle imat ćemo recimo 2 puta alfa je jednako 128 stepeni, alfa će biti 128 podeljeno sa 2, alfa će biti, ovo je 64 stepena. Isto tako i gama će biti 64 stepeni. Dakle, našli smo alfu i gamu, sad tražimo betu i deltu, dakle beta je isto što i delta, a znamo i po pravilu da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Pa ćemo imati da je 64 plus beta jednako 180 stepeni, pa će beta biti jednaka 180 minus 64, pa će beta biti jednaka 116 stepeni. Isto tako, delta je također 116 stepeni. I evo, rešili smo i primjer pod B. Pod C, razlika njegova dva ugla je 102 stepena. S obzirom da su naspravni uglovi jednaki,
dakle alfa, beta, gamma, delta, a ovdje imamo razliku dva ugla, dakle sad nećemo uzeti alfu i gamu zato što jednostavno oni su jednaki, a mi nama je data razlika. Možemo uzeti alfu i betu recimo, pošto za njih sigurno znamo da se razlikuju. S obzirom da je beta tu ugao, ja ću pisati da je beta jednako alfa plus 102 stepena. A mi znamo i da je alfa plus beta jednako 180 stepeni, dakle pravilo za paralelogram. Pa ćemo imati da je alfa plus, umjesto bete pišemo alfa plus 102 jednako 180 stepeni. Dakle, alfa plus beta, umjesto bete smo zapisali alfa plus 102 je jednako 180. Alfa plus alfa je 2 alfa, je jednako 180 minus 180. 2 stepena, pa će 2 alfa biti jednako, a ovo bi trebalo da je ravno 78, pa će alfa biti jednako 78 podeljeno sa 2. Alfa će biti jednako, ovo je 39 stepeni. Isto tako, gama će biti također 39. E sad treba da odredimo i betu. Možemo kao 180 minus 39, a možete i iz ove ovdje jednačine. Dakle, 39 plus 102 stepena. Beta će biti jednako, 9 i 2 je 11. Dakle, ovdje je 4, pa će ovo biti 141 stepen. Isto tako. Delta će biti 141 stepen. I rešili smo i ovaj primer. I imamo još jedan primer gdje kaže da je jedan od njih 4 puta veći od drugog. Opet ćemo uzeti alfu i betu, dakle beta je tu ugao, pa je beta jednako 4 puta alfa. Isto koristimo da je alfa plus beta jednako 180 stepeni i zamenimo. Dakle, kao i kod prethodnog primjera, samo što sad imamo 4 puta alfa. Da je jednako 180 stepeni. Dakle, alfa plus 4 alfa je 5 alfa. Pa će alfa biti 180 podeljeno sa 5. Alfa će biti jednako. 5 u 18 može 3 puta. I ovo je 36 stepeni. Isto tako i gama je 36 stepeni jer su naspravni uglovi jednaki. A beta će biti jednaka 4 puta 36. Beta će biti jednaka 6 puta 4 je 24. Ovo je 144. Što znači da je i delta 144 stepena. I rešili smo. Kada saberete alfa i beta, treba da dobijemo 180 stepeni, što vidimo i da je ovdje slučaj. Idemo na sljedeći zadatak. Odrediti sve unutrašnje uglove jednokokrakog trapeza. Ajmo da nacrtamo skicu i da vidimo koja pravila važe za trapez. Dakle, imamo osnovicu A, imamo osnovicu B i s obzirom da je jednokokraki trapez ovdje u pitanju, stavljamo CC. Kod trapeza što se tiče njegovih uglova, pošto je u pitanju jednakokraki trapez, onda ćemo imati da je alfa jednako beta. Dakle, ovo ne važi za sve trapeze, ovo pravilo koje sad pišemo, nego samo zato što imamo jednakokraki. I imamo da je delta jednako gama. Dakle, jednaki su samo zato što imamo jednake krake. Pa su uglovi na osnovici A jednaki, a također su i uglovi na osnovici B jednaki između sebe. Dakle, ovo pravilo koje smo sad zapisali, ponavljam, važi samo za jednakokraki trapez. Sad idemo da vidimo koje pravilo važi za sve trapeze. Za sve trapeze važi da su uglovi na kracima, dakle njihov zbir, da je 180 stepeni, pa je alfa plus delta jednako 180 stepeni i beta plus gama je jednako 180 stepeni. Ovo važi za sve trapeze. Dakle, zbir uglova na kracima trapeza je 180 stepeni.
E sad, s obzirom da imamo da je alfa 57 stepeni, a vidimo da je alfa plus delta jednako 180, dakle imamo da je alfa plus delta jednako 180 stepeni, pa ćemo imati da je 57 plus delta jednako 180 stepeni, odnosno delta će biti 180 minus 57, odnosno delta će biti jednaka 123 stepena. Dakle, dobili smo da je delta 123 stepena, a pošto je jednakokraki trougao, pošto je jednakokraki trapez u pitanju, i gama će biti 123 stepena. Takođe, ostaje nam da odredimo betu, pošto je alfa 57 i beta će biti 57 stepeni. I evo, pronašli smo sve uglove ovog jednakokrakog trapeza. Pod B imamo da je zbir dva ugla 205 stepeni. E sad vodimo računa. Mi smo rekli da je zbir uglova na kracima 180 stepeni. Alfa, beta, gamma, delta, dakle CC, to je jako bitno da naglasimo da je jednakokraki trapez. I kaže da je zbir dva ugla 205. S obzirom da smo rekli da zbir ovako uglova na kracima je 180 stepeni, to neće biti zbir ta dva, ili će biti alfa plus beta, ili će biti delta plus gama. Pošto su jednaki, jer je ovo jednakokraki trapez, mi ćemo 205 da podelimo sa 2, dobit ćemo negde, dakle, 100 nešto, tako da su u pitanju tupi uglovi. Tako da ću ja pisati da je delta plus gama jednako 205. Jer vidimo da su alfa i beta oštri i njihov zbir ne bi trebao da premaši 180 stepeni, jer 90 je već prav ugao. Tako da ćemo pisati, s obzirom da je beta jednako gama, imamo da je 2, recimo, delta jednako 205 stepeni, pa će delta biti jednako 205 podeljeno sa 2. S obzirom da 205 nije deljivo sa 2, smanjimo ovde za 1 stepen, zapišemo 204, a taj 1 stepen pretvorimo u minute. Dakle, ovako delimo stepene. I to će biti, dakle, posebno delimo stepene, posebno minute, i ovde imamo 30 minuta. Isto toliko će biti i gama. I sad ostaje nam alfa i beta, s obzirom da je alfa plus delta jednako 180 stepeni, imat ćemo da je alfa plus 102 stepena i 30 minuta jednako, ovde smanjujemo za 1 stepen i pretvaramo ga u minute zbog oduzimanja, pa ćemo 179 i 60 minuta minus 102 stepena i 30 minuta, pa će alfa biti jednako 30 minuta, 9 minus 2 je 7, ovdje imamo 7, pa ćemo imati 77 stepeni i 30 minuta. Isto toliko će biti i beta. I eto, rešili smo i ovaj zadatak. Dakle, bitno je samo da znate ta neka pravila za određenu vrstu četvorougla. Kod trapeza važi, dakle, da je zbir ovih uglova koji se nalaze na kracima po 180 stepeni. I onda to pravilo koristimo. Idemo na peti zadatak. Izračunaj uglove paralelograma ako je razmera dva njegova ugla 5 prema 13. Opet se vraćamo na paralelogram. Dakle, rekli smo da su naspravni uglovi jednaki. Pošto imamo ovde neku razmeru, to neće biti naspravni uglovi, nego će biti susedi, pa ću uzeti alfu i betu. Dakle, alfa prema beta je jednako 5 prema 13. Alfa će biti 5 puta nekih delova k, a beta će biti 13 tih istih delova. S obzirom da kod paralelograma alfa plus beta je jednako 180 stepeni, kod paralelograma, dakle, ne važi samo za ovo da je 180, nego i ovako. Kod trapeza ne, ali kod paralelograma, dakle, svi susedi daju 180 stepeni. Pa ćemo imati, dakle, alfa je 5k,
plus beta je 13, da je jednako 180 stepeni. 18 ukupno je jednako 180, k će biti 180 podeljeno sa 18, k će biti jednako 10 stepeni. Što znači da je alfa 5 puta 10, odnosno 50 stepeni, a ovdje imamo 13 puta 10, odnosno 130 stepeni. I s obzirom da su naspravni uglovi jednaki, gama će biti 50 stepeni, a delta će biti 130 stepeni. I rešili smo i ovaj zadatak. Šesti zadatak po redu. Dijagonala AC trapeza ABCD je normalna na krak BC. Ugao beta je 50 stepeni. Izračunaj ostale uglove trapeza ako je AD jednako DC. Dakle, sad nemamo jednakokraki trapez, nego crtamo bilo kakav trapez. I u tom slučaju ne stavljamo CC, nego stavimo dakle, ovdje neki krak D, a ovdje stavimo C. Imamo A, imamo B i obeležimo AB, C, D. Dakle, krak dijagonala AC nacrtaćemo je, normalna je na krak BC. Ako ovdje produžim, dakle ovdje imam 90 stepeni. Dakle, misli se da ova dijagonala sa krakom BC pravi ugao od 90 stepeni. Ugao beta je 50 stepeni. Pošto je ovdje 50, a ovdje 90, ovaj ugao ovdje ćemo dobiti kao zbir svih uglova u trouglu 180 minus 90 plus 50. Što će biti jednako 180 minus 140, što je jednako 40 stepeni. Dobro, to smo pronašli. I sad, s obzirom da imamo da su uglovi, rekli smo malo pre na kracima, daju zbir od 180 stepeni, ovaj ceo ugao ovdje možemo dobiti tako što u stvari gama plus beta što je 50 stepeni daje 180 stepeni. Pa će gama biti jednako 180 minus 50, pa će gama biti jednako 130 stepeni. Dakle, ceo ovaj ugao je 130, pošto je ovdje 90, do 130 nam fali još 40, pa je ovaj delić ovdje 40. Dakle, ceo ugao je 130. Dobro, to smo dobili. I ostaje mi da pronađemo koliko je alfa i koliko je delta. Ajmo da vidimo, još jedan podatak nam je dat, a to je da je AD jednako DC. Dakle, ovo i ovo je jednake dužine. Što znači da je ovo jednakokraki trougao, a jednakokraki trougao ima iste uglove na osnovici, pa će i ovdje biti 40 stepeni. Ako je ovdje 40, onda će i ovdje biti 40. Dakle, uglovi na osnovici su jednaki. Pa imamo da je alfa u stvari 40 plus 40, što znači da je alfa jednako 80 stepeni. E sad, deltu možemo naći na više načina. Recimo, s obzirom da je alfa plus delta jednako 180 stepeni, alfa nam je 80, plus delta je jednako 180, delta će biti 180 minus 80, delta će biti 100 stepeni. I evo, pronašli smo sve uglove u ovom trapezu. Idemo na sljedeći zadatak. Srednja linija trapeza ima dužinu 12 cm. Srednju liniju trapeza obeležavamo sa malo m, a kraća osnovica, nju obeležavamo sa B, je 8 cm. Izračunati obim ako se kraci dužina, a dakle ako su kraci dužina, ajmo jedan krak C je 6,9 cm, a krak D je recimo 4,4 cm. Dakle, svejedno koji ćemo kako zapisati. Nacrtat ćemo i skicu, mada je ovo više računski zadatak, slika nam baš i ne treba. Za prethodni zadatak nismo mogli bez slike, ali za ovaj može, ali ajde ipak ćemo nacrtati. Dakle, imamo M.
Što se tiče m, izračunava se po formuli a plus b pa kroz 2. Pa odavde sledi da je 12 jednako a plus b nam je 8 pa kroz 2. Ovde stavimo kroz 1 pa unakrsno izmnožimo. 12 puta 2 je 24, je jednako 1 puta a plus 8 je a plus 8. Pa je a jednako 24 minus 8. A će biti jednako. Dakle, ovo je 16 cm. I imamo sad sve za objem. Dakle, objem je zbir dužina svih stranica, a nama je sve dato u zadatku, pa je objem jednako. Dakle, a smo dobili 16, b nam je 8 plus 6,9 plus 4,4. I objem će biti jednako, 16 plus 8 je 24, plus 16,9, plus 4,4, 9 i 4 je 3, 1, 6 i 4, 10 i 1, 11, pa će objem biti jednako, dakle imamo zarez 3, 4 plus 1 je 5, 2 plus 1 je 3. I dakle 35,3 cm je objem ovog trapeza. Kažem, ovde vam slika i nije neophodna, čisto smo nacrtali da vidite šta je srednja duž, ali ovo je više računski zadatak, treba vam samo formula za srednju liniju. To je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!